31-godišnja Irena se bavila mnogim sportovima ranije, ali je u školu orijentiringa krenula zbog boravka u prirodi. Zato što može da se nauči nešto novo, zato što možete da naučite kako da se snalazite u prirodi i do sada nisam imala prilike da se bavim tako nečim. Orijentiring je sport gde takmičari uz pomoć karte i kompasa kreću nepoznatim terenom, a zadata staza i kontrolne tačke ucrtane su na karti. Imamo teorijski i praktičan deo, uči se rad sa kartom, prepoznavanje simbola na karti u prirodi, oblika reljefa i vegetacije. Planinarski klub Pobeda iz Beograda već 30 godina organizuje takmičenja, a punih 17 godina organizuje i besplatne početne škole orijentacije. Pobedina škola orijentiringa održava se pod pokroviteljstvom Orijentiring saveza Beograda, Planinarskog saveza Beograda i Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda. Pobeda ima preko 100 registrovanih takmičara, a za školu se svake godine prijavi preko 70 novih učesnika. Ovaj sve popularniji sport može se upražnjavati i takmičarski i rekreativno. Orijentiring je porodičan sport gde deca sa roditeljima dolaze i uče da se snalaze na karti. Takođe imamo najviše mladih, a imamo i ljudi u poznim godinama koji se bave orijentiringom, znači da je to sport za sve generacije i uzraste. Za orijentiring kažu da je najinteligentniji sport posle šaha jer spaja različite veštine, znanja i sposobnosti. Orijentiring nije skup sport. Potrebna je karta, kompas, oprema za trčanje, ali i spremnost za boravak u prirodi po različitim vremenskim uslovima. Mirela Živković, televizija Pink.